Ima ljudi čije te riječi o životu na ovome svijetu oduševljavaju i koji se pozivaju na Allaha kao svjedoka za ono što je u srcima njihovim, a najljući su protivnici. Čim se neki od njih dočepa položaja, nastoji napraviti na zemlji nered, ništeći usjeve i stoku. Allah ne voli nered. A kada mu se rekne, boj se Allaha, on onda iz inata griješi. Njemu je dosta džehennem, a on je doista grozno boravište. Ima ljudi koji se žrtvuju da bi Allaha omilostivili. Allah je milostiv robovima svojim. O vjernici, živite svi u miru i ne idite stopama šejtanovim. On vam je zaista neprijatelj otvoreni. A ako skrenete nakon što su vam već došli jasni dokazi, onda znajte da je Allah silan i mudar. Čekaju li oni da im Allahova kazna dođe iz vedra neba i meleki i da bude svemu kraj? Allahu se sve vraća. Upitaj sinove Israilove koliko smo im jasnih dokaza dali, a one koji preinačuju Allahove dokaze kada su im već došli, Allah će zaista strahovito kazniti. Nevjernicima se život na ovome svijetu čini lijepim i oni se rugaju onima koji vjeruju, a na sudnjem danu bit će iznad njih oni koji su se Allaha bojali i grijeha klonili. Allah daje u obilju onome kome on hoće, bez računa. Svi ljudi su sačinjavali jednu zajednicu i Allah je slao vjerovjesnike da donose radosne vijesti i opomene i po njima je slao knjigu, samu istinu, da se po njoj sudi ljudima u onome u čemu se ne bi oni slagali, a povod neslaganju bila je međusobna zavist, baš od onih kojima je data knjiga, i to kada su im već bili došli jasni dokazi. I onda bi Allah voljom svojom uputio vjernike da shvate pravu istinu o onome u čemu se nisu slagali. Allah ukazuje na pravi put onome kome on hoće. Zar vi mislite da ćete ući u džennet, a još niste iskusili ono što su iskusili oni koji su prije vas bili i nestali? Njih su satirale neimaštine i bolest i toliko su bili uznemiravani da bi i poslanik i oni koji su s njim vjerovali uzviknuli: kada će već jednom Allahova pomoć? Eto, Allahova pomoć je zaista blizu. Pitaju te kome će udjeljivati. Reci, imetak koji udjeljujete neka pripadne roditeljima i rođacima i siročadi i siromasima i putnicima. A za dobro koje učinite, Allah sigurno zna. Propisuje vam se borba, mada vam nije po volji. Ne volite nešto, a ono može biti dobro za vas. Nešto volite, a ono ispadne zlo po vas. Allah zna, a vi ne znate. Pitaju te o svetom mjesecu, o ratovanju u njemu. Reci, ratovanje u njemu je veliki grijeh, ali je nevjerovanje u Allaha i odvraćanje od njegova puta i časnih mjesta
i izgonjenje stanovnika njegovih iz njih još veći grijeh kod Allaha, a zlostavljanje je gore od ubijanja. Oni će se neprestano boriti protiv vas, da vas odvrate od vjere vaše, ako budu mogli. A oni među vama, koji od svoje vjere otpadnu i kao nevjernici umru, njihova djela bit će poništena i na ovome i na onome svijetu, i oni će stanovnici džehennema biti, u njemu će vječno ostati. Oni koji vjeruju i koji se isele i bore na Allahovom putu, oni se mogu nadati Allahovoj milosti. Allah prašta i samilostan je. Pitaju te o vinu i kocki. Reci, oni donose veliku štetu, a i neku korist ljudima. Samo je šteta od njih veća od koristi. I pitaju te koliko da udjeljuju. Reci, višak. Eto, tako vam Allah objašnjava propise, da biste razmislili i o ovome i o onome svijetu. I pitaju te o siročadi. Reci, bolje je imanja njihova unaprijediti, a ako budete s njima zajedno živjeli, pa oni su braća vaša. Allah umije razlikovati pokvarenjaka od dobročinitelja. Da je Allah htio, mogao vam je propisati ono što vam je teško. On je doista silan i mudar.